Bogdanović je tokom posjete kompanije izrazio zadovoljstvo činjenicom da je štamparija prošlu godinu završila sa 36% većim prihodima u odnosu na 2015. godinu, pri čemu se, kako je kazao, sve obaveze prema zaposlenima i državi uredno izmiruju. Ono što me posebno ohrabruje jesu investicione aktivnosti koje štamparija Obod preduzima i realizuje u ovom periodu, a to je to su investicione aktivnosti koje čak prevazilaze iznos od 400.000 eura u ovih proteklih 10 mjeseci i zaključno sa avgustom ove investicione aktivnosti će biti ostvarene. Ono također što je dodatno ohrabrenje jeste da je ovo preduzeće radilo u jednoj smjeni, da sada već funkcioniše u dvije smjene, a već od sutra u tri smjene, što će rezultirati zaposlenjem novih 16 radnika. Predsjednik odbora direktor Aleksandar Jovović istakao je da je dosadašnjim i planiranim investicijama štamparija Obod postala konkurentna na crnogorskom tržištu. I želim da istaknem da smo na dobrom putu da štampariju Obod vratimo na mjesto koje joj po istoriji, po tradiciji pripada. Također želim da naglasim da trenutno radimo jedan veliki posao, znači to je štampa udžbenika za zavod i udžbenike za zavod i zavod za udžbenike i nastavna sredstva i da ćemo imati potrebu već od naredne nedelje da zaposlimo 16 novih ljudi. Tokom posjete razgovarano je i o mogućnosti otvaranja muzeja štampe u upravnoj zgradi štamparije, što bi, kako je naglašeno, upotpunilo ponudu grada.